Mladi Aleksinački stomatolog Dušan Ostojić došao je na ideju da otvori ordinaciju za one ljude koji nisu u mogućnosti da plate popravku ili vađenje zuba ili iz određenih zdravstvenih razloga ne mogu da stignu do stomatologa. Na toga je, kaže, naveo podatak da je svega 5% stomatoloških ordinacija u Srbiji prilagođeno osobama sa invaliditetom, kojih ima oko 700.000. Kad smo pokrenuli tu akciju, u početku je bilo malo teže, s obzirom da ljudi nisu shvatali važnost jedne takve akcije, međutim danas je situacija mnogo bolja, tako da će ovakva jedna ordinacija zaživeti ne samo u Nišu, već u Aleksincu i Beogradu. Projekat otvaranja ordinacije je pomogla Australijska ambasada, inostrane nevladine organizacije i domaće stomatološke ordinacije. U ordinacijama će pored stomatologa raditi i medicinska sestra koja će također biti osoba sa invaliditetom, ali će kvalitet usluga biti kao i u svim ostalim ordinacijama. Što se tiče kvaliteta usluga, mi smo kontaktirali Stomatološku komoru Srbije, a i predlogom projekta je predviđeno da jednog predstavnika u nadzornom organu pruži Stomatološka komora, kako bi to bio jedan element sigurnosti da će sve usluge tu da budu na zavidnom nivou. Ordinacija će uskoro i zvanično početi sa radom, a već ima preko 120 prijavljenih pacijenata. Ja mislim da je ovaj projekat divna stvar za osobe koje su slabije finansijske situacije, znači da će moći ovdje da dobiju usluge besplatne i da će time poboljšati znači svoje zdravlje. Od uvođenja naplaćivanja stomatoloških usluga i u državnim ordinacijama broj pacijenata smanjen je za 56%. Građani kažu da su usluge skupe i da mnogi kod zubara odlaze samo kad moraju. Samo muženu penziju 14.000, ja eto viš nemam zubi. Samo sa prosječnim primanjima ko može na rate, a ko nema primanja, teško. Pao je ovaj standard, nema ljudi para. Za godinu dana, koliko je planom predviđen rad ordinacije, stomatološke usluge će dobiti oko 2000 socijalno ugroženih građana, invalida i Roma.